Tuzla je domaćin još jednog kulturnog događaja koji je vrijedan pažnje javnosti. Evo, sa mnom u društvu Dragan Tešić, direktor Draft teatra Tuzla, ujedno i organizator međunarodnog festivala Pozorište bez granica. Gospodine Tešić, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav za slušalce Radio Slona i gledalce RTV Slona. Tako, evo, nekako smo vas ukrali u jeku ovog festivala Pozorište bez granica u organizaciji Draft teatra. Evo, zanimljivo je da je ovo već tradicionalan festival, 17. po redu, danas je treći dan, ako se ne varam. Tako je. Nije mala stvar, mi trajimo praktično 18 godina, jer smo imali nulti festival, ali on je bio više kao proba. Tako da, ono što najvažnije je kontinuitet, dakle, uspijevamo da održimo to i da naš moto na našem znaku, saobraćenom znaku, je znak zabrane. Moto festivala je Pozorište bez granica. Mi otvaramo granice i sinoć smo imali vrlo interesantan detalj, da za istim stolom sjede glumci Albanci iz Kosova i glumci Srbi iz Srbije i zajedno se druže bez ikakvih problema. Što to je ta umjetnost koja spaja ljude, zar ne? Znači, mi možemo to raditi, granice su tu samo da nas stvar sputavaju, a naš moto je da granice ne smiju da nas dijeli i da nas zavrđaju, nego da se mi moramo družiti, raditi. I eto, uspjeli smo i ove godine i tu napraviti. Da, evo, djelimično ste i odgovorili na moje naredno pitanje. Htjela sam vas pitati koga je to Tuzla, koga je to Draft teatar ugostio ove godine? Već ste spomenuli Kosovo, Srbija. Pa evo, mi smo počeli sa Ivanom Milosavljevićem, našim bosanskom kraljicom, koja ove godine predstavlja nas i teatar Draft. Mi nismo mogli odraditi svoju mušicu zbog problema sa djevojkom koja igra glavni ženski lik, nije tu. Tako da je Ivana nas zamijenila, ona je naš domaćin. Ona je prvo večer bila jako dobra. Tako da je i naznačila neki način da će festival ići dobrim tokom. Sinoć su bili naši gosti iz Prijepolja u Srbiji. Igrali su predstavu koja tretira pitanje Golog otoka i problema ljudi u tom periodu. I jako interesantna priča koja opet povezuje sa današnjicom. Tako da smo dva dana zaredom jako zadovoljni izvođenjem predstava, a mogu reći posjetom, što mi je također drago. Večeras imamo ansambl iz Bugarske, prvi put se u Tuzli i ovdje u Bosni i Hercegovini. Iz Loveča, to je profesionalni ansambl, rediteljka iz Makedonije, glumci su iz Bugarske. Nadam se da će oni biti interesanti, oni rade jednu priču koja opet tretira Balkan i balkanske probleme, zove se Olovo. Onda u petak na Bajram će nam čestitati glumaca Kosova, inače profesiji, on je i profesor na Akademiji u Prištini, on igra monodramu. Vrlo interesantan glumac, mi smo kod njega bili dva puta u gostima, a ove godine na festivalu kod njega u Peći bila je naša Ivana, pa ona također nosi lijepe uspomene odatle. I u subotu ostaje zadnji dan festivala, dupli program u 12 sati, Cveti Nančić Šida, inače reditelj po profesiji, za djecu radi predstavu od 12 sati, Vitamini zdravi fini, a najveće od 19.30 zatvaramo festival Anum Frank u izveđenju kazališta iz Belog Manastira. To su naši prijatelji s kojima sarađujemo već 7-8 godina. Da, evo, slušajući vas, čini se repertoar za sve uzraste i za sve generacije, za svakoga se po nešto može pronaći. Što se tiče ulaznica... Nema toga. Dakle, odmah da kažem, ulaz je slobodan na sve predstave, kao i svaki festival koji smo radili. S obzirom da mi dio sestava dobijamo od vlade kantona, dio od grada Tuzle, nešto i sa više nivoa vlasti, logično je da onda, bar ja tako razmišljam, ako se već građani Tuzle kantona već dali novac kroz PDV, kroz nešto, onda mi na taj način vraćamo. Korektni su i kolege u Pozorištu koji sam izašli u susret, moram reći stvarno. Tako da, eto, za sad ide dobro. Evo, malo čas kada ste nam dolazili, sreli ste neke poznanike i oni su vas pitali kako ide festival, kako ide manifestacija. Vi ste kazali, dobro je, malo sam umoran, dobro, pa da vas pitam poslije festivala. Znači, život je problem. Odmor, problem odmor poslije festivala ili ipak Draft teatar? Mi ćemo odmor samo dan, dva, onda slijedi pisanje izvještaja, sponzore, pravdanje novaca, plaćanje računa koji polako pristižu. Novi projekti? A novi projekat nećemo za jedno dvije sedmice ućemo u priču. Imamo jedan tekst na stolu koga treba prepraviti na bosansku verziju i onda ćemo lagano krenuti. Ja mislim da ćemo tu negdje u prvoj polovini novembra imati premijeru nove predstave. Da ništa ne otkrivam, kad bude vrijeme. Bićemo obavješteni. I radit ćemo naravno to opet u sali Narodnog pozorišta. A mogu najaviti da mi sad već u oktobru idemo na uzvratne postaje u Bugarsku, u Srbiju i u Hrvatsku. Našim gostima koji su ovdje ove sedmice kod nas. Evo, kao što smo kazali, ulaz za sve ove predstave, ulaz na festival je slobodan. Meni ostaje samo da vam se zahvalim na ovom poklonu.
gradu, na poklonu festivala Pozorište bez granica, jel, i na svim ovim gostima koji ste nekako uspjeli dovesti u naš grad. Pa eto, mi smo uspjeli sastaviti, kažem i stvari koje su za neke nepomirljive, da s Albanci i Srbi sjede zajedno. Doveli smo 4 profesionalna ansambla, 2 amatirska, što je također pokazuje ove godine festivali i na kvalitetu bolji, mada ne znači da su i oni prije bili loši. Ali se trudimo da uvijek ima za svakog ponešto, svako sebi zabere neki dan, svaka predstava je za sebe drugačija. I eto, mi ćemo pokušati da i do godine 18. budemo opet u istom terminu, kraj avgusta, početak septembra. Nadamo se 2 godine jubilarni 20. festival. Puno uspjeha do kraja festivala i hvala vam na gostovanju. Hvala vama i pozdrav naravno i gledalcima, a i slušalcima. Hvala lijepa. Eto, čuli ste dakle šta vam nudi ovogodišnji festival Pozorište bez granica. Naš gost bio je Dragan Tešić, direktor Draft teatra, koji ujedno i organizuju ovaj festival.